Još pre usvajanja dnevnog reda, 14 odbornika odborničke grupe Pirot protiv nasilja od ukupno 19 na julskom zasedanju lokalnog parlamenta izneli su primedbe na kršenje poslovnika o radu Skupštine grada i blokirali govornicu, te je usvajanje svih 14 tačaka dnevnog reda ostalo u drugom planu. Zamenik predsjednika odborničke grupe Pirot protiv nasilja Žarko Todorović kaže da su uskraćeni za određeni broj mesta u radnim telima i komisijama. Našoj odborničkoj grupi pripada 14 mesta, od toga 3 predsjednika komisije. Dakle, prosta je matematika, izračunajte sami. U čemu je problem? Problem je u tome ukoliko budu naši predsednici tih radnih tela, oni će inicirati neki rad, iniciraće pitanja koje su bitne za građane. Ali vladajuće većine to nije u interesu. Njima je u interesu da kao evo i danas, kao što ste mogli da vidite, sve prođe na brzinu, ispod nivoa radara, da građani ne znaju gde se troši njihov novac. Predsjednica Skupštine Dragana Tončić kaže da Todorovićevi navodi nisu tačni i ističe da je ova odbornička grupa na vreme i u skladu sa zakonom obaveštena da dostavi imena odbornika za učešće u radu radnih tela i komisija. Dodaje da su na adresu gradske uprave stigla dva oprečna maila ove političke opcije. Mi smo u jednom danu dobili dva oprečna maila. Jedan od šefa odborničke grupe koji kaže da ne želi da učestvuje u mafijaškoj i kriminogenoj organizaciji gradske uprave, na šta smo se mi naravno oglušili, niti smo imali bilo kakav odgovor, da bi u istom danu, u kasnim večernim satima, dobili od zamenika šefa odborničke grupe mail u kome kaže da žele da učestvuju u radu komisija u proporcionalnom odnosu kako im sleduje po broju osvojenih mandata. Dodaje da u 3 zakonom predviđena roka odbornička grupa Pirot protiv nasilja nije poslala traženi spisak odbornika. Sve imamo argumentovano, mailovi stoje, tako da je to sve transparentno i vidljivo. I posle poslednjeg maila gde je bio rok da se do 2. jula dostave imena, oni su se i na to oglušili. Poslovnik je prema mišljenju ove odborničke grupe prekršen i kasnim dostavljanjem materijala neposredno pre sednice za tačke dnevnog reda koje se tiču usvajanja plana detaljne regulacije za izgradnju distributivnog sistema prirodnog gasa i programa gasifikacije. Todorović kaže da nisu obavešteni na vreme i da se tačka dnevnog reda donošenje odluke o uslovima i načinu snabdevanja toplotnom energijom odlaže i ujedno traže smenu predsjednice Skupštine. Na tački 6 gradsko veće je dalo odbijenje, međutim mi nismo zaista upozoreni da će doći do izmene dnevnog reda. A što se tiče tačke 6, nisu mi dozvolili, s obzirom da je tačka 6 povučena na gradskom veću, gradsko veće je donelo odluku da se tačka 6 povuče iz materijala, s obzirom da postoje neki nedostaci i da nije kompletna. I mi ćemo, obzirom da želimo da sve bude po poslovniku, inicirati njenu smenu u najkraćem roku, što po poslovniku, statutu grada i zakonu imamo pravo. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić kaže da ne razume zašto opozicija ima primedbe na poslovnik u čijoj izradi je i sama učestvovala svojim predlozima koji su usvojeni. Pozivanje na poslovnik je zaista bespredmetno, da tako kažem. Ja sam već dugo u politici, ne mislim da imam mnogo godina, ali sam zaista već dugo i politički sam veteran što se tiče lokalnog parlamenta. Ja ovakav lokalni parlament do sada nisam video. Dakle, to je jedan izraz neznanja i izraz nemoći šta kroz argumentaciju reći ako je u pitanju bilo koja tačka na dnevnom redu Skupštine. I pravo pitanje za njihove glasače je da li su oni glasali da ih ovako predstavljaju u lokalnom parlamentu, da zaista pokušavaju opstrukciju i prezentuju nasilje, iako su kvazi borci protiv nasilja, ili da argumentovano raspravljamo o veoma bitnim tačkama dnevnog reda. Opozicija je iznela i primedbe na odluku o obrazovanju i načinu rada Lokalne komisije za kapitalne investicije grada Pirota. Sve komisije, radna tela, uvek imaju po 5 članova, to je standardno po poslovniku. U ovom trenutku Vasić je izabrao tročlanu komisiju za kapitalne investicije. Reč je o velikom iznosu novca koji oni hoće da troše bez kontrole i bez uvida ostalih. Dragana Tončić, predsjednica Skupštine, kaže da ovu komisiju čine gradonačelnik Pirota, njegov zamenik i predsjednica Skupštine, a da u radu ovog tela transparentno učestvuju svi ostali organi vlasti u Pirotu, počev od gradskog veća, ali i sami građana kojima se daje na uvid plan kapitalnih investicija i daje mogućnost da biraju predloge projekata. Na ovoj sednici Skupština je potvrdila da je dosadašnja odbornica odborničke grupe Pirot protiv nasilja Slađana Dimitrijević pristupila redovima Srpske napredne stranke u lokalnom parlamentu.